Pa što se tiče organizacije, mislim da je bilo sve perfektno, perfektno, na vrlo visokom nivou. Što se tiče kvaliteta igre, neke reprezentacije su razočarale, kao Španija, kao Portugal, evo govorimo o finalisti. Engleska nema tu ekipu, iznenađenje je da Njemačka nije prošla, međutim to je taj novi sistem takmičenja. Hrvatska je dobro igrana. Dobro su igrali, malo im je falilo da prođu dalje, šteta, Island je osvježenje, Wales je osvježenje. Mislim da je fudbal, ono što sam ja rekao u početku, i pobjedio, jer je bila dobra fešta fudbala. Publika je uživala u utakmicama, utakmice su bile jako posjećene, sve je prošlo perfektno, mada smo volili da bude malo ofanzivnije i spektakularnije takmičenje. Nije se desilo, možda su svi treneri rekli novi sistem takmičenja, bodovanja, pa ajde igramo taktički, svi su igrali na rezultat. Međutim, globalna ocjena po meni lično je vrlo, vrlo zadovoljavajuća.